Molitvama svetih otaca naših, Gospode Isuse Hriste, Bože naš, pomiluj nas, amin. Slava tebi, Bože naš, slava tebi. Care nebesni, utešitelju duše istine, koji si svuda prisutan i sve ispunjavaš, riznice dobara i davaoče života, dođi i useli se u nas i očisti nas od svake nečistote i spasi blagi duše naše. Sveti Bože, sveti krepki, sveti besmrtni, pomiluj nas. Sveti Bože, sveti krepki, sveti besmrtni, pomiluj nas. Sveti Bože, sveti krepki, sveti besmrtni, pomiluj nas. Slava Ocu i Sinu i Svetome Duhu i sada i uvek i u vekove vekova. Amin. Presveta Trojice, pomiluj nas. Gospode, očisti grehe naše. Vladiko, oprosti bezakonja naša. Sveti, poseti i isceli nemoći naše, imena Tvoga radi. Gospode, pomiluj. Gospode, pomiluj. Gospode, pomiluj. Slava Ocu i Sinu i Svetome Duhu i sada i uvek i u vekove vekova. Amin. Oče naš koji si na nebesima, da se sveti ime Tvoje, da dođe carstvo Tvoje, da bude volja Tvoja i na zemlji kao što je na nebu. Hleb naš nasušni daj nam danas i oprosti nam dugove naše kao što i mi opraštamo dužnicima svojim. I ne uvedi nas u iskušenje, no izbavi nas od nečastivoga. O mili oče Serafime, oprosti što ti se ja, mnogogrešni, tako prisno i smelo obraćam. Ti mi daješ hrabrost za to, jer si svakoga prigrlio i nazivao radošću svojom. Prigrli i mene mnogogrešnog, o radosti moja. Vaistinu ti si radost moja zbog sve milostivosti svoje prema meni sve grešnom. O ti, radost moja, a ja tuga tvoja, bol tvoj, patnja tvoja. Zato budi molitva moja, svaki greh moj odagnaj iz mene molitvom svojom za mene. Svaku strast moju spali u meni uzdahom svojim molitvenim ka Gospodu za mene, svestrasnog. Ti isceljuješ oči moje, isceli i uši moje, isceli i dušu moju, isceli i srce moje, isceli volju moju, jer sve se to razbolelo u meni i počinje da trune u meni i već smrdi, smrdi, smrdi. O, umirivši me mio mirom blagodati svoje, Hristove, čudesne i čudotvorne, i nežne i bogotvorne. Molitvama svetih otaca naših, Gospode Isuse Hriste, Bože naš, pomiluj nas, amin.